Vučić u problemima. Očekuju se nova priznanja Kosova, oglasila se predsjednica Osmani. Komentarišući mjere Evropske unije protiv Kosova, Osmani je kazala da se većina lidera Evropske unije s kojima je razgovarala zalaže za ukidanje tih mjera. Kosovska predsjednica Vjosa Osmani izjavila je da očekuje da uskoro neke zemlje donesu odluku o priznanju nezavisnosti Kosova. Ova godina je počela nizom dobrih vijesti za Kosovo od ukidanja viznog režima sa Evropskom unijom do potvrde zahtjeva State Departmenta Kosova za kupovinu odbrane sistema naoružanja. Za mnogo posla koje intenzivno radimo, rezultati se vide tek kasnije. Uspjeli smo da ponovo potvrdimo skoro sve države koje su priznale nezavisnost i da izgradimo nove saveze s državama od kojih se očekuje da uskoro donesu odluku o priznanju, rekla je Osmani, a prenosi Kosovo Online. Komentarišući mjere Evropske unije protiv Kosova, Osmani je kazala da se većina lidera Evropske unije s kojima je razgovarala zalaže za ukidanje tih mjera. Moram da napomenem da je većina lidera Evropske unije koje sam već srela već za ukidanje mjera. S druge strane, razlozi zbog kojih su mjere izrečene, ma koliko nepravedne, više ne postoje. Kosovo je poduzelo sve mjere za deeskalaciju situacije i stvoreni su uvjeti za nove izbore u općinama na sjeveru. Tako da Evropska unija treba hitno da ukloni te mjere, poručila je Vjosa Osmani. Južnoafrički advokati pripremaju tužbu protiv Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije za saučesništvo u ratnim zločinima u Gazi. Nakon što je Južna Afrika podnijela tužbu protiv Izraela Međunarodnom sudu pravde za genocid u Gazi, skoro 50 advokata u toj zemlji priprema odvojenu tužbu protiv vlada Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije za saučesništvo u ratnim zločinima izraelskih snaga u Palestini. Inicijativa koju predvodi južnoafrički advokat Vikus van Rensburg ima za cilj da procesuira saučesnike u zločinu na civilnim sudovima u saradnji sa advokatima iz Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije s kojima je već u kontaktu. Rensburg, koji je posljednjih nekoliko sedmica pisao pisma raznim zemljama i Međunarodnom sudu pravde, tražeći da se Izrael i njegove pristalice procesuiraju, počeo se pripremati za podnošenje tužbe protiv dvije zapadne zemlje uz podršku svojih kolega. Sjedinjene Američke Države sada moraju biti pozvane na odgovornost za zločine koje su počinile, rekao je Rensburg u intervjuu za Anadoliju, navodeći detaljno proces u kojem će se Washingtonu i Londonu suditi kao saučesnicima u ratnim zločinima Tel Aviva protiv naroda Gaze. Rensburg je rekao da je dobio veliku podršku ostalih kolega u procesu podnošenja tužbe. Mnogi advokati su odlučili da nam se pridruže u tužbi. Mnogi od njih koji su se pridružili su muslimani, ali ja nisam. Oni se osjećaju obaveznim da pomognu ovom cilju, ali vjerujem da je ovo što se dešava pogrešno, rekao je. Dodao je da je ono što se dogodilo u Iraku može poslužiti kao primjer, napominjući da niko nije smatrao Sjedinjene Američke Države odgovornim za zločine koje su počinili u toj bliskoistočnoj zemlji. Ali sada ljudi vjeruju da je ono što se događa u Palestini idealan scenario za provedbu pravnog procesa, rekao je južnoafrički advokat, dodajući da je SAD zauzet trošenjem više novca i više resursa da počini zločin. Niko ne kaže stani, dosta je bilo, rekao je Rensburg, dodavši da će postupak za genocid koji je Južna Afrika pokrenula protiv Izraela pred Međunarodnim sudom pravde poslužiti kao vodič za njihov slučaj protiv Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, te da će oni započeti proces na osnovu ishoda slučaja i koraka koje treba poduzeti UN. SAD mora biti odgovoran. Ako se proces Međunarodnog suda pravde protiv Izraela završi u korist Južne Afrike, Rensburg smatra da bi se SAD mogao suočiti sa sankcijama čak i ako ne prihvate presudu. Presuda Međunarodnog suda pravde će također ojačati slučaj protiv administracije Joea Bidena, dodao je. Rensburg je rekao da on i njegove kolege u Južnoj Africi vrše pripreme kontaktirajući advokatske firme u Sjedinjenim Američkim Državama
državama i Velikoj Britaniji. Podsjetivši da Berlin i danas plaća odštetu za zločin genocida koji je počinila Njemačka, Rendsburg je rekao: "Sjedinjene Američke Države sada moraju biti odgovorne za zločine koje su počinili. Moraju prihvatiti svoje odgovornosti", poručio je južnoafrički advokat, ističući da su slični slučajevi bili pokrenuti protiv bivšeg američkog predsjednika Georgea Busha 2000-ih. Rekao je da vjeruju da bi timskim radom mogli uspješno sprovesti pravni proces u inostranstvu. Dodao je da je Južna Afrika dala jače argumente u slučaju u Hagu, te da ga zastrašuje argument da bi se napad na Izrael mogao ponoviti ako sud presudi u korist Južne Afrike. Prošle sedmice grupa od 47 advokata uputila je otvoreno pismo čelnicima vlade Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, navodeći da ne mogu izbjeći odgovornost. Entitet Teres izgubio pravnu bitku sa roditeljima iz Janje. Djeci u svim dokumentima mora biti upisan bosanski jezik. Sud je utvrdio diskriminaciju koju čini entitet Republika Srpska neravnopravan tretman bošnjačke djece u ovom pogledu i povredu prava na jednako postupanje, rekao je advokat Haris Kaniža. Osnovni sud u Bijeljini u petak je donio presudu u korist grupe roditelja iz Janje po tužbi koja se odnosila na praksu škole da u dokumente učenicima u rubrici namijenjenoj za maternji jezik ne upisuje bosanski jezik. O tome je na društvenim mrežama pisao Haris Kaniža, advokat koji je zastupao grupu roditelja i čiju objavu ovim putem prenosimo u cijelosti. Sad o toj velikoj pravnoj pobjedi što sam u petak najavio. Prije skoro 2 godine grupa roditelja iz Janje me ovlastila na zastupanje zbog zabrane nazivanja i upisivanja maternjeg jezika kao bosanskog jezika u školi u Janji kod Bijeljine. Nakon toga podnio sam tužbu protiv entiteta Republike Srpske i matične škole. Osnovni sud u Bijeljini je u petak donio presudu u korist bosanskog jezika. Sud je utvrdio diskriminaciju koju čini entitet Republika Srpska neravnopravan tretman bošnjačke djece u ovom pogledu i povredu prava na jednako postupanje. Zato je dao nalog RS-u i školi da se diskriminacija ukloni i obezbijedi pravo upotrebe bosanskog jezika kao maternjeg jezika u svakom dokumentu, kao i nalog da prestanu sa dosadašnjim postupanjem. U ovom trenutku ova presuda je veoma važna, te mi je zaista drago što sam uspio u ovom postupku, zajedno sa roditeljima koji su me ovlastili da zastupam njihova prava i interese, napisao je advokat Haris Kaniža.